U svim zapadnobalkanskim zemljama postoji mogućnost da se izvede teroristički napad, jer ma šta pričali političari, apsolutna bezbjednost ne postoji, smatra Simeunović. Balkan je područje, kako smo ono rekli na početku, naroda koji nisu sasvim još istorijski sazreli ni civilizacijski. Tako da rat odista na Balkanu može biti pre nego u mnogim drugim predelima sveta. Ali trenutno mislim da nismo baš na pragu nekog rata, ali nama malo treba. Budućnost Bosne je u rukama Bosne i Hercegovine i sve tri verske grupacije koje žive ovde, sva tri naroda koje je konstituišu. Da li će biti rata ili mira, pa zavisno će najviše od Bošnjaka. Bosna i Hercegovina je na svjetskoj mapi označena kao zemlja sa visokim stepenom rizika od terorizma. Simeunović ocjenjuje da ubistvo dva pripadnika oružanih snaga Bosne i Hercegovine klasičan teroristički čin. Potpuno je nesuvislo kad neko kaže da to nije terorizam. Pa šta je terorizam ako nije to? Da neko uđe, ubije dvoje ljudi, posle toga se raznese eksplozivom. To je čist primjer terorizma. Sjedinjene Američke Države i evropske zemlje koje učestvuju u ratovima na Bliskom istoku su prva meta terorista. Zašto Pariz dva puta? Prvo zato što smo rekli da ih ima, drugo zato što Francuska učestvovala u bombardovanju Libije, učestvuje u bombardovanju arapskih zemalja. Pa ne možete vi bombardovati, a misliti da neće niko baš da vrati. Simeunović objašnjava da je Islamska država hibridna tvorevina nastala od terorističke organizacije u kojoj je proglašen kalifat i gdje njena lider al-Bagdadi sprovodi šerijatsko pravo. Ona je para država, u njoj se štampa novac, ona trguje svaki dan, samo od nafte prihoduje 5 milijuna dolara, prodaje tursku naftu svaki dan, jel da? Pa evo sad kad su Rusi gađali i ovi drugi rafinerije i kad su gađali skladišta nafte, vidite, došlo je do rušenja aviona. Neko je bio ljut. Dakle, Islamska država je jedna hibridna tvorevina. Ona je nastala iz terorističke organizacije. Mi možemo govoriti o tome da je ona nastala iz terorističke organizacije. Ali mi imamo da je i na Kosovu iz jedne terorističke organizacije kao što je bila OVK, Oslobodačka vojska Kosova, došlo do prerastanja pokreta u poredak. Evropa sada plaća cehove viševjekovne pljačke Afrike i Azije. Nakon terorističkih napada u Parizu, Evropa treba da napravi drastičan preokret da promeni svoj odnos prema migrantima. Evropa će morati, prvo, po meni, ne samo Evropa, i Amerika i razvijene zemlje, morat će da ulažu u Afriku i u ove druge zemlje odakle dolaze migranti. Prvo će morati da investiraju, da se odreknu dela svoga bogatstva. Ona mora da uključi islamske verske zajednice u Evropi i Francuskoj i sve druge zemlje, da budu aktivnije na tom planu. Treba im dati priliku da oni pokažu da su tu, da nisu oni samo došli da koriste nemačke ili francuske pare, standard i ostalo, nego da mogu da budu korisni članovi društva. Istovremeno, Evropa treba da ozbiljnije organizuje svoje bezbjednosne snage u borbi protiv terorizma koji jača na Bliskom istoku, ocijenio je Simeunović.